U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj, Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje, prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smirno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moje prečista majko, Sveti Josipe moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Uzmi sveto raspelu u svoje ruke. Izljubi njegove rane s velikom ljubavlju i zamoli ga da ti održi propovjed. Poslušaj što ti govori Ternije, što čavli, što njegova sveta krv, o kakve propovjed. Raspelu je knjige nad knjigama, najvažnije knjige. Tijekom ovih dana mi smo posebno pozvani promatrati raspelu, posvetiti više vremena za razmišljati o Isusovoj muci, o Isusovoj smrti, jer nećemo moći sudjelovati u uskrsnuću gospodnjem ako se ne poistovjetimo s njegovom mukom i njegovom smrću. Da bismo Krista pratili u njegovoj slavi do kraja velikog tjedna, najprije moramo shvatiti njegovu žrtvu i suosjećati zajedno s njim, koji mrtav visi nad Kalvarijom. Približi se Isusu, koji za tebe umro. Približi se križu, koji strši na vrhu Golgote. Ali približi se iskreno, nutarnjom sabranošću, kao znakom kršćanske zrelosti, dokle ti god božanski i ljudski prizori muke ne prodru u dušu. Gospodin raširenih ruku stalno od tebe traži milostinju ljubavi. Papa Benedikt XVI je rekao kako kada Isus u svojim prispodobama govori o pastiru koji ide za izgubljenom ovcom, ženi koje traži drahmu, ocu koji izlazi u susret i baca se u zagrljaj rasipnom sinu, to nisu samo riječi, već to predstavlja tumačenje samoga njegove biće i djelovanja. Njegova je smrt na križu vrhunac onoga okretanja Boga protiv samoga sebe, u kojem se on daje da bi ponovno podigao i spasio palog čovjeka. Ljubav je to u svome najradikalnijem obliku. Bog je ljubav. Promatrajući raspetoga Krista, tu se upravo može razmatrati ta istina. U tome razmatranju kršćanin otkriva put kojim se njegov život i njegova ljubav moraju kretati. Kako smo rekli malo prije, raspeluje knjige nad knjigama. Najvažnije knjige. Pred raspelom osjećamo iskrenu tugu zbog grijeha i ujedno najveće olakšanje.
Bog je ljubav, bezdan pokvarenosti, koju grijeh nosi sa sobom, premošćen je beskonačnom ljubavlju. Bog čovjeka ne ostavlja. Prema božanskom spasonoznom planu, žrtve staroga zavjeta nisu bile dostatne da dadu zadovoljštinu i ponovno uspostave izgubljenu jedinstvu Boga i čovjeka. Bilo je potrebno predanje čovjeka koji je Bog. Da bismo se toj nedokučivoj tajni nekako mogli približiti, možemo predočiti kako se presveto trojstvo, uvijek sjedinjeno u najiskrenijoj razmjeni beskonačne ljubavi, savjetuje i donosi svoju vječnu odluku da jedinorođeni sin Bogov oca poprimi našu ljudsku narav, da na sebe uzme našu bijedu i naše boli, tako da bi završio pribijen čavlima na drvu. Goruća želja da se ispuni otkupljujuća odluka Bogov oca ispunjava cijel Kristov život, počevši od njegova samog rođenja u Betlehemu. U trogodišnjoj blizini s njim, učenici su ga čuli neumorno ponavljati da je njegova hrana vršiti volju onoga koji ga je poslao. I to sve dok se poslije podne prvoga velikog petka ne završi njegova žrtva. Tada nakloni glavu i predade duh. Tim riječima opisuje nam sveti Ivan Apostol Kristovu smrt. Pod teretom križa, pod teretom svih ljudskih krivica, Isus umire. Zbog naših teških i sramotnih grijeha. Razmišljajmo o Gospodinu, koji je od glave do pete izranjen iz ljubavi prema nama. Sveti Jose Marija govori, prije mnogo godine vidio sam sliku koja mi se duboko urezala u sjećanje. Prikazan je bio Kristov križ, a uz drvo tri anđela. Jedan je neutješno plakao, drugi je držao jedan čavao u ruci, kao da se hoće uvjeriti o stvarnosti događaja, a treći se predao molitvi. Za svakog od nas to je uvijek važeći program, plakati, vjerovati i moliti. Dakle, pred križem, patnje zbog naših grijeha i zbog grijeha čovječanstva, koji su Isusa odveli do smrti. Vjera, da bismo se približili uzvišenoj istini koja prelazi svaku shvatljivost i koja nas ostavlja zadivljene pred ljubavlju Božjom. Molitva. Da život i smrt Kristova budu uzor i pobuda za naš život i naše predanje. Sveti Toma Akvinski postavlja ovo pitanje. Koje je potrebe bila da Sin Boži za nas trpi? I odgovara, velika. Može se navesti velika i dvojaka potreba. Prva kao ustuk protiv grijeha. Druga kao uzor djelovanja. Kao ustuk, jer protiv svih zala u koje upadamo zbog grijeha, nalazimo ustuk u Kristovoj muci.
ali nije manje korist s obzirom na uzor, jer je Kristova muka dostatna da po svemu osmisli naš život. Tko god hoće da živi savršeno, ne treba ništa drugo da učini, nego da prezre što je Krist prezreo na križu i poželi što je Krist želio. Ni jedan uzor kreposti nije daleko od križa. Ako tražiš uzor ljubavi, nitko nema veće ljubavi od ove da položi svoj život za prijatelje svoje. To je Krist na križu. I zato, ako je za nas dao svoj život, ne smije nam biti teško podnijeti svakojako zlo za njega. Ako tražiš strpljenje, nema uzvišenijega od onog na križu. Dvoje na ime čini da strpljenje bude veliko. Ili, kad se strpljivo podnose velike stvari, ili kad se podnosi ono što bi se moglo izbjeći, a ne izbjegava se. A Krist je na križu podnio i velike stvari, i strpljivo, jer mučen nije prijetio. Vodili su ga na žrtvu kao ovcu, a on je otvorio usta svoju. Veliko je dakle strpljenje Kristovo na križu. Sa strpljenjem trčimo na utakmici koja nam je određena, upirući pogled u začetnike i dovršitelje vjere, u Isusa, koji na mjesto određene mu radosti podnese križ, ne mareći za sramotu. Ako tražiš uzor poniznosti, pogledaj raspetoga. Bog je htio biti suđen pod Poncijem Pilatom i umrijeti. Ako tražiš uzor poslušnosti, pođi za njim koji je bio ocu poslušan do smrti. Jer kao što su neposlušnošću jednoga, to jest Adama, mnogi postali grešnici, tako će i poslušnošću jednoga mnogi postati pravednici. Ako tražiš uzor preziranja zemaljskih stvari, pođi za njim, koji je kralj kraljeva i gospodar gospodara, u kome je sakriveno sve blago mudrosti i znanja, a na križu je svučen, izrugan, popljuvan, izudaran, trnjem okrunjen i napokon žučju i octom napojen. Neka te dakle ne zaokupljaju haljine i bogatstvo, jer podijeliše među se haljine moje. Ne časti, jer je on doživio poruge i udarce. Nedostojenstva, jer spletoše trnovu krunu i postaviše mi je na glavu. Ne naslade, jer u mojoj mežeđi octom napojiše. Kada promatramo križ, možemo razmišljati kako i mi trebamo velikodušno nositi svoj križ svakog dana. Sveta Ruža Limske je ovako govorila, neka svi znadu da milost dolazi tek nakon iskušenja. I neka razumiju kako je nemoguće dospjeti do vrhunca milosti bez tereta poteškoća. Neka shvate da mjera darova raste usporedu s povećanjem napora.
neka se ljudi boje da ne zalutaju i ne pogriješe. To su jedine prave ljestve za raj. I bez križa nema puta kojim bi se mogli popeti do neba. Milost ne možemo steći ako ne podnosimo tegobe. Uz mnogu muku treba nagomilati silan trud da bismo postigli najpriznije sudjelovanje u božanskoj naravi, slavu Božih sinova i potpunu duševnu sreću. O, kad bi smrtnici spoznali kolika li je božanska milost, kako li je lijepa, plemenita, skupocijena, kolika li bogatstvo u sebi skriva, kolike blaga, koliko veselje i užitke, nema sumnje. Svim bi onda marom i brigom prionuli stjecati sebi muke i poteškoće. Svi bi po svemu svijetu tražili ne prilike, a ne bogatstvo. Tražili bi ne moći i muke da bi stekli neprocjenjivu blago milosti. To je utrženo dobro i zadnji dobitak strpljivosti. Kad bi upoznao tezulju na kojoj se važu da bi se razdijelili ljudima, nitko se ne bi tužio na križ i na napore na koje možda nailazi. Molimo gospodine da nam pomogne za velikodušno nositi svoj križ svakog dana. Molimo gospodine da nam pomogne za razmišljati o ljubavi koju on ima prema nama. U istinu, Krist nas je ljubio do kraja. Na ljubav se treba uzvraćati ljubavlju. Kako je malo jedan život da se prikaže Bogu. Bože moj, ljubim te, ali nauči me ljubiti, nauči me moliti. Znati da me toliko voliš, Bože moj, i ne poludjeti. Isuse, neka budem posljednji u svemu, a prvi u ljubavi. Gospodine, daj da u svemu važim i mjerim, osim u ljubavi. Što bi bilo da je neki čovjek umru i da me oslobodi od smrti? Umru je Bog. Ja ne želim ostati ravnodušan. Želim uzvraćati. Želim prikazati gospodinu svoje svakodnevne žrtve. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Isuse, Sine Boga živoga, smiluj nam se. Po Tvom svetom životu i vladanju, smiluj nam se. Po svetom životu i smrti Tvojoj, smiluj nam se. Po žalosti što si je trpio kad si išao u Getsemani, smiluj nam se. Po Tvojoj tri put ponovljenoj molitvi, smiluj nam se.
po tvojoj smrtnoj tjeskobi na Maslinskoj gori, smiluj nam se. Po predanosti tvoje volje očevoj, smiluj nam se. Po tvom krvavom znoju, smiluj nam se. Po tvom teškom i bijednom zatvoru, smiluj nam se. Po sramotnoj čuški kod Ane, velikog svećenike, smiluj nam se. Po izrugivanju i vezanju što si u noći pretrpio, smiluj nam se. Po krivoj presudi što je Kajfa nad tobom izgovorio, smiluj nam se. Po izrugivanju što si ga kod Heroda podnio, smiluj nam se. Po svim poniženjima i bolima što si ih podnio, dok su te vukli od jednog sudca do drugoga, smiluj nam se. Po tvojoj strpljivosti i šutnji, smiluj nam se. Po tvom pogrdnom svlačenju i vezanju za stup, smiluj nam se. Po tvom bolnom bičevanju, smiluj nam se. Po tvom bolnom i sramotnom krunjenju, smiluj nam se. Po tvom purpurnom odjelu i ruganju, smiluj nam se. Po radi tvoga popljuvanoga presvetog lica, smiluj nam se. Poradi pogrde i poruge što si pretrpio kad su te pokazali narodu, smiluj nam se. Poradi tvoga bolnog srca koje trpjelo kad si čuo povike raspni ga, raspni, smiluj nam se. Poradi strašne presude što ju je Pilat nad tobom izgovorio, smiluj nam se. Poradi ljubavi kojom si zagrlio križ svoj i položio ga na svoje ramena, smiluj nam se. Poradi svih udaraca, boli i nevolje što si pretrpio sve do Kalvarije, smiluj nam se. Poradi krvavih korača je što si ih učinio sa svojim teškim križem, smiluj nam se. Poradi gorke boli što si je pretrpio od svoje rane na ramenu, smiluj nam se. Poradi duboke sućuti što si je osjetio kad ti je tvoje majke došla u susret, smiluj nam se. Poradi strašne boli sramote što si je podnio kad su ti skidali odjelu, smiluj nam se. Poradi tvoje tjeskove i tvojih jecaje od straha pred razapinjenjem, smiluj nam se. Poradi bolnih razvlačenja tvojih udova na križu, smiluj nam se. Poradi nasilnog pribijanja tvojih ruku i nogu, smiluj nam se. Poradi boli što si ih očutio kada se je potreslo tvoje presveto srce i svi tvoji udovi, smiluj nam se. Poradi naglogog i žestokog dizanja i spuštanja tvoga križa, smiluj nam se. Poradi bogohulnih i pogrdnih riječi koje si na križu podnio, smiluj nam se.
poradi tvojih sedam svetih riječi što si ih izgovorio, smiluj nam se. Poradi svih boli što si ih na svom cijelom tijelu podnio, smiluj nam se. Poradi ljubavi kojom je gorjelo tvoje srce za spas čovječenstva, smiluj nam se. Poradi svake tvoje kapljice krvi što si je prolio, smiluj nam se. Poradi duboke sućuti što je tvoja majka podnijela s tobom i ti s njom, smiluj nam se. Poradi gorkih suza što si ih na križu prolio, smiluj nam se. Poradi tvoje žeđi i tvoga pića od žuči i octa, smiluj nam se. Poradi pada tvoje glave na prsa, smiluj nam se. Poradi tvoje gorke, smrtne borbe, smiluj nam se. Poradi bolnih udaraca što ih je tvoje srce pretrpjelo, smiluj nam se. Poradi posljednjeg, nemilosrdnog udarca koji je probao tvoje plemenito srce, smiluj nam se. Poradi tvoje otvorene rane na boku, smiluj nam se. Poradi vode i krvi što je iz nje potekla, smiluj nam se. Poradi ljubavi kojom si ti sva mučenja i boli podnio, smiluj nam se. Poradi svega onog dopadanja što ga je imao tvoj otac poradi tvoga trpljenja, smiluj nam se. Poradi zagovora i zasluga tvoje preslavne majke i svih svetaca, smiluj nam se. Spasitelju svijeta, koji si nas svojim križem i trpljenjem otkupio, smiluj nam se. Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amin. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivljamo Te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Pomolimo se. Svemogući Bože, u nejakosti svojoj već iznemažemo. Daj da djelovanjem muke Tvoga jedinorođenca odahnemo, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vijekova. Amin. Ponavljamo ono što sam čitao na početku meditacije. Uzmi svoje raspelu u svoje ruke. Izljubi njegove rane s velikom ljubavlju. I zamoli ga da ti održi propovijed. Poslušaj što ti govori ternije, što čavli, što njegova sveta krv. O, kakva propovijed! Žalozna Majka Božja, kada je promatraš, gledaj njezino srce. To je majka s dvama sinovima,
koji stoje jedan prema drugome, on i ti. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečiste majko, sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte mi. Sveta Mario, nado naše, prijestolje mudrosti, službenice gospodnje, moli za nas.